Vlada Švicarske pokrenula je 2016. godine projekat općinskog okolišnog i ekonomskog upravljanja, takozvani MEG projekat. Projekat je dio programa saradnje Švicarske u Bosni i Hercegovini u domeni lokalne uprave i općinskih usluga, a realizuje se preko razvojnog programa Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini. Goran Štefetić, projekt menadžer MEG projekta. Mi smo danas ovdje našli se u Tuzli da imamo našu 8. poredu radionicu u ovome klasteru. Inače, cijeli projekat je uključeno 18 jedinica lokalne samouprave, znači općina i gradova, širom Bosne i Hercegovine. Mi smo to podijelili u dva klastera, sjeveristočni i sjeverozapadni, tako da smo tako podijelili rad sa našim vodovodnim preduzećima. Projekat se znači bazira, pored rada sa vodovodnim preduzećima, radi i na poboljšanju rada javne uprave, kao i na nekim regulatornim promjenama koje ćemo naravno naročito u drugom dijelu projekta, tj. U narednim godinama, malo više pojačati. Projekat, kao što rekao, financira od strane vlade Švicarske, zamišljen da traje 4 godine. U ovoj prvoj fazi, u naredne dvije faze još, znači 4 godine, znači ukupno 12 godina, ukupan budžet projekta oko 27 milijuna maraka. Mi se sad nalazimo u fazi kada radimo evaluaciju, znači aktivnosti koje smo radili u protekloj godini, tako na osnovu rezultata te evaluacije ćemo znati tačno koliko bespovratnih sredstava ćemo dodijeliti jedinicama lokalne samouprave za investicije u njihove infrastrukturne projekte koji proističu iz strategije razvoja. U sklopu MEG projekta u organizaciji grada Tuzle i javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija održana je i radionica predstavnika lokalnih vodovodnih preduzeća i predstavnika jedinica lokalne samouprave sjeveroistočnog dijela Bosne i Hercegovine koji aktivno participiraju u realizaciji općinskog odnosno gradskog okolišnog i ekonomskog upravljanja. Almir Šuta, sekretar gradske uprave grada Tuzle. Brojni su benefiti koje ovaj projekat donosi, one se kreću dakle od poboljšanja kvaliteta usluga, dakle jedinica lokalne samouprave i javnih komunalnih preduzeća spram potreba građana i realnog sektora, pa sve do dakle dobijanja određenih financijskih sredstava koji će dakle u jedinicama lokalne samouprave biti uložena dakle određene komunalne odnosno infrastrukturne projekte koji su direktno vezani sa poboljšanjem kvaliteta života građana, stvaranje povoljnijeg ambijenta za rad i poslovanje realnog sektora, pa sve do povećanja stepena odgovornosti lokalne samouprave i javnih komunalnih preduzeća prema građanima odnosno prema privrednicima i do normalno stvaranja povoljnog poslovnog okruženja prijeko potrebnog za investiciona ulaganja. S tim u vezi očekujemo da se na današnjem sastanku u skladu sa ranije provedenim aktivnostima uz pomoć stručnih konsultanata MEG projekta i UNDP-a nastaviti sa ranije započetim aktivnostima čiji je glavni cilj stvaranje pretpostavki za takve javne politike koje će u konačnici dovesti u konkretnom slučaju do unapređenja i poboljšanja sistema vodosnabdijevanja što je velikog interesa dakle, i značaja za sve građane jedinica lokalne samouprave koje direktno participiraju dakle, u realizaciji ovog veoma važnog projekta. Grad Tuzla i javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija radi na što boljoj implementaciji i realizaciji ovog projekta od kojeg imaju i financijski interes. Ajd Berbić, direktor javno komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Ove godine bi trebalo da dobijemo nekih 300.000 KM-ova vrednosti, protuvrednosti švercarskih franaka, odnosno da po principu zajedničkog ulaganja razvijemo određene projekte. Što se tiče vodovoda, mi smo sebi zapostavili cilj da u ovoj godini budemo u top 5, a onda da idemo na top 1 vodovoda, odnosno zajedno sa implementacijom ovoga projekta i projekta KfW-a i švajcarske vlade, da uspijemo stvoriti jedan stabilan, neovisan vodovod koji će dugoročno obezbijeti vodosnabdijevanje grada Tuzle za narednih 20 godina. MEG projektom se u konačnici podržava kreiranje sinergije između općina, poslovnog sektora, ministarstava na entitetskim i kantonalnim nivoima, udruženjima i profesionalnim mrežama.